U okviru projekta Inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji, inicijativa za inkluziju faza 2, koji realizuje Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ kroz komponentu 3, planirane su aktivnosti i saradnja direktno sa gradovima i opštinama. Grad Vršac, kao jedan od odabranih gradova i primjera dobre prakse, doprineće kroz aktivnosti projekta podrška socijalnoj inkluziji Roma u Vršcu, smanjenju socijalne isključenosti romske populacije, povratnika i drugih marginalizovanih grupa. Važno je da naglasim da je Vršac takođe i u drugom segmentu našeg projekta sa pilot gradovima i opštinama koji se bave upravo pilotiranjem uspešnih mehanizama za inkluziju Roma, upravo je uključen kao primer dobre prakse. Nadamo se da će značajan broj vaših sugrađana na kraju ovog projekta imati stalno zaposlenje, to je ono što nam je najbitnije. Projektom su obuhvaćene obuke, program za samozapošljavanje kao i program za sprovođenje radne prakse kod potencijalnih poslodavaca, a sve sa ciljem unapređenja položaja marginalizovanih društvenih grupa, u ovom slučaju Roma, i povratnika po remisije, a u realizaciju su uključeni Centar za socijalni rad kao i Asocijacija građana Impuls. Zadatak Asocijacije građana Impuls je da uspostavi komunikaciju sa romskom populacijom, da informiše o politikama aktivnih i pasivnih mera zapošljavanja, da je animira, da u što većem broju pohađaju obuke. Za zapošljavanje, ali predviđena je i podrška samo zapošljavanju romskog stanovništva, tako da ćemo na jednoj grupi od 55 ljudi, kako je planirano rezultatima ovog projekta, završiti, sprovesti obuku sa njima i pokušati da ih radno angažujemo. U ovoj grupi, u ovom projektu, nalazi se grupa od 25 sakupljača sekundarnih sirovina koji će proći obuku za bezbednost i zdravlje na radu i uključit ćemo ih u sakupljanje sekundarnih sirovina prema standardima i onako kako to zakon nalaže. Realizacija projekta podrška socijalnoj inkluziji Roma u Vršcu trajeće do decembra 2020. A nakon završetka, kako je ovom prilikom istaknuto, u planu je i otvaranje Centra za pružanje pomoći u zapošljavanju marginalizovanih društvenih grupa.